الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، mi smo došli u našem zadnjem predavanju do imena sure Al-Fatih. Autor je spomenuo ovdje 12 imena ove sure, a kod Arapa je poznato, kako spominje imame Nevovi i drugi učenjaci, da određena stvar kada ima posebnu vrijednost, broj njenih imena biva velik. To je kod Arapa znači poznato pravilo. Pa kod njih Esed ili Lav ima više svojih imena zbog hrabrosti, jel tako, i zbog simbola hrabrosti koju ima, jel tako, je pri lavu. Sablja ima jako puno imena, zato što je sablja ponos, odnosno simbol ponosa, bila kod Arapa. Deva isto tako, to je značila život. I slično tome. A sve što je, znači, došlo i što ima brojna imena, ukazuje, znači, na vrijednost, jel, dotiče stvari. Autor je spomenuo prvo da se Fatiha zove As-Sala, da je nazvana imenom namaza. Da je nazvana imenom namaza. Zato što je uzvišeni Allah azzawajal rekao: podijelio sam namaz između mene i moga roba na dva dijela. A u stvari misle se da podijelio šta? Da podijelio Fatihu. Misle se da podijelio. Ja samo nekom, molim vas tamo reći ovim da malo tiše uče. Znači, podijelio je, kaže, podijelio sam namaz između mene i moga roba na dva dijela. A u stvari podijelio je Fatihu. Pa je Fatiha nazvana da je namaz. Fatiha je znači nazvana, jeli, da je namaz. Pa je to jedno znači od imena Fatihe. Drugo ime je Suretul Hamd. Suretul Hamd. Sura znači zahvale. Zato što u njoj ima, jeli, Alhamdulillah, Rabbila, kao kažemo Suretul Araf, kažemo Suretul, jel tako, Suretul Anfal, i slično tome, tako je nazvana i ona Suretul Hamd. Pa da neko kaže, učiš na prvom rekiatu Suretul Hamd, potom suru, nije znači pogriješio. Pa kada spoznajemo znači ovaj nazive, da ne bi čovjek tražio Suretul Hamd, pa ide, jel tako, tamo indeks, pa traži koja je to sura, jel Hamd, nisam nikad čuo za nju. Jer ponekad znaju nazivati sure nepoznatim imenima. Nepoznatim, znači imenima nazivaju ovaj sure, što je ovaj zabuna za klanjače, za čitatelje. I ne bi to trebalo da bude. Kao, na primjer, skoro sam našao u jednoj knjizi, kaže, naveo ajet i kaže sure tul kital. Da okreneš tamo pozada i da tražiš el kital. Ne bi to nikada mogao naći. Međutim, ovaj, misli se na suru Muhammed, jel tako? Ona je nazvala tim imenom. Pa ako se nazove, ponekad znači nazovu suru nepoznatim imenom, ovaj, što nije dobro radi čitatelja, osim da pojasni, jeli, da se radi o dotičnoj suri. Suretu Teube, suretu Anfal, suretu Al-Araf i slično tome. Ponekad se nazove sura zbog tematike o kojoj govori, ponekad se nazove sura zbog događaja koji se desio u njoj, jel tako, i slično tome. Treći naziv je Fatihatul Kitab. Ona kojom počinje Kur'an. Pa
Kur'an počinje sa surom El-Fatiha bez znači razilaženja među islamskim učinjacima. I njome počinju namazi. Učenje, znači, počinje jeli, surom El-Fatiha. Pa je zbog toga nazvana, jel tako, Fatiha, turki tab. Od glagola fetaha, jeftahu, što znači otvoriti. Tako. Pa je, znači, njome se otvara knjiga, odnosno počinje knjiga Kur'an, jeli, časni počinje ovom suru. Četvrti naziv jeste Umul Kitab, majka knjige, majka Kur'ana. I nema razilaženja među većinom islamskih učenjaka da je ovo dozvoljeno koristiti ovo ime. Znači, džumhur učenjaka smatra da je dozvoljeno kazati šta? Umul Kitab. Da je dozvoljeno kazati Umul Kitab. Dok Enes ibn Malik i Hasan al-Basri i Muhammed ibn Sirin, radijallahu anhum, oni nisu smatrali to pohvalnim. Kažu, tako se zove Levh-i Mahfuz. To je knjiga, majka knjiga, to je. A nije, ne kaže se tako za Kur'an. Imamo isto tako ime peto, to je Umul Kur'an, majka Kur'ana. Znači, jedno je značenje. Isto tako se razilaže, pa džumhur uleme dozvoljava, dok Enes ibn Sirin smatraju to neispravno. Enes ibn Malik je veliki učenjak ovoga umeta. A i Muhammed ibn Sirin, je isto tako, znači, veliki, veliki imam. Međutim, došlo je u hadisu kod Tirmizi od Ebu Horere, za koga imam Tirmizi, kaže da je hadis Hasan Sahih, kaže poslanik s.a.v. Elhamdulillahi umul Kur'an wa umul kitab wa seba'ul methani Elhamdulillahi rabbil alamin fatiha, to je majka Kur'ana, majka knjige i ona je sedam ajeta koji se ponavlja. I hadis je šta? Sahih. I došlo je u hadis kod imama Ebu Hureyre, kod imama Muslima od Ebu Hureyre, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Melem yakra fiha bi umil Kur'an fehi khidaj." Ko ne prouči u namazu umul Kur'an, takav namaz je kanjam. Pa koliko god mi voljeli Hasan al-Basrija i volimo ga, i Enes ibn Malika kao ashaba još više, i druge riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, najpreče da se prihvate. I ne prihvatiti imena ove sure, pored ovako jasnih argumenata, je potpuno neprihvatljivo. A oni to nisu kazali zato što vjerojatno nisu čuli ove hadise, nisu hadise doprli do njih i sliš o tome. A znači, nema sumnje da je ispravno potvrditi imena ove sure ovim što je potvrđeno od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Šesto, zove se El-Methani, a sura koja se ponavlja. Sura koja se stalno ponavlja. Zato što se ponavlja na svakom rekiatu. Na svakom rekiatu, znači bilo kog namaza, uči se, znači, sura El-Fatiha. A neki kažu da je dobila tim imenom to ime zato što je ona istisna, da je ona izuzetak od onoga što je objavljivano narodima, pa je objavljivano samo ovome ummetu. Uglavnom, bilo ovo ili ovo, njeno ime je Esebul Methani, a to je sedam ajeta koji se stalno ponavljaju. Dalje, ime El Kur'an El Azim, veličanstveni Kur'an. Sura El Fatiha je nazvana imenom veličanstveni Kur'an. Zato što sadrži, kaže autor, u sebi nauke Kur'ana. U njoj je pohvala Allah azzawajal, onim što zaslužuje, onim što mu doliči. Isto tako opis njegovih imena, svojstava i naredba ljudima, znači, kada je za ibadet, i ihlas, i ono što ukazuje, znači, da ljudi traže od uzvišenog Allaha, znači da ustaju na pravom putu.
I kako su završili oni koji su prekršili obećanje i ugovor koji su dali stvoritelju Azevođa? I kako su završili? Jer su jedni zalutali, a druge su uzvišeni Allah rasrdio, pa je to znači, pa je to ružan završetak. Međutim, autor nije spomenuo ovdje dokaz da je ona nazvana ovim imenom. Nije, znači, spominjao imam Kurtubi dokaz. A dokaz postoji. Dokaz postoji. Zabilježio je imam Ahmed, imam Hakim, sa lancem, za koga kaže imam Hakim, imam Zehebi, da je vjerodostojan. Od Ebu Hurere da je poslanik, sam sam rekao, kaže Fatiha, ona je umul Kur'an, o seba'ul mesani, znači majka Kur'ana i sedam ajta koji se ponavljaju, vohije el Kur'anul azim, i ona je veličanstveni Kur'an. Pa je to došlo, znači, od iskoga bilježi imam Hakim i bilježi ga također, prije njega imam Ahmed, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Pa je nazvana, znači, i tim imenom. Osmo, nazvana imenom Ešifa. Lijek. Imam Dari mi je zabilježio od Ebu Sejda al-Hudrija da je poslanik, sam sam rekao, Fatiha tul kitabi, šifaun min kulli sum. Fatiha je lijek za, od, svak, od otrova, od svih vrsta otrova. Da sam mi spomnio nešto zadnji put? Jesu. Spomnio sam hadisa, tako. Ovo je hadis je lažan. Hadis je neispravan. Znači, hadis je lažan. Ima hadis koji je da je lijek od svake bolesti, on je slab. On je slab. A razlika između lažnog i slabog hadisa. Iako se koristi za, za slab hadis, koristi se lažan izraz. Koristi, znači, za lažan hadis, uprosto, koristi se izraz slab. Međutim, a razlika postoji, znači velika, između lažnog i slabog hadisa. Pa je ovaj hadis da je lijek od svake bolesti mursel daif, a da je lijek od otrova, znači to je laž na poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Deveto, Rukije, nazvana imenom Rukija. Došao je hadis Ebu Sejda al-Hudrija kada je učio kod Buhari u Sahihu, kada je učio Rukiju onome čovjeku, nevjerniku, što je bio znači predvodnik jednog plemena, što je bio poglavar njihov, nakon što ga je ovaj, ujeo ga Akreb, pa je učio, pa kaže mu poslanik, sa osreme, ma edrake ena Rukije, kaže, kako si ti znao da je ona Rukija? Pa je nazvao je ovu suru Rukijom. Dalje, deseto, el esas, osnova ili temelj nečega. Ono na čemu se nešto počiva, na čemu se nešto zasniva. To je esas. Prenosi Šabi da je Ibn Abbas rekao, svaka stvar ima svoju, jeli, svoju osnovu na kojoj se zasniva. Kaže, osnova dunjaluka je Meka, a osnova nebesa je Arib, a to je sedmo nebo. A osnova zemlje je Ađib, a to je sedma zemlja. A osnova dženneta je Adn, džennetu Adn. A osnova vatre je Džehennem, i to je najdublja, znači sedma, znači ovaj sedmi sloj, taj jeli, vatre. Osnova stvorenja je Adem, a osnova poslanika je Nuh, alejhisselam. A osnova Benu Israila je Jakub. A osnova knjiga je Kur'an, a osnova Kur'ana je Fatiha, esas. A osnova Fatihe su riječi Bismillahirrahmanirrahim. Pa ako se razboliš ili ti se nešto desi, onda uči Fatihu, ozdravit ćeš, kaže Ibn Abbas. Ovako spominja autor ovu predaju. Ovo predaja, ja je nisam nigdje mogao naći u hadijskim zbirkama. Da je Ibn Abbas ovako nešto rekao, da ima lancima prenosilaca. Nego spominje, oni spominje imame Salebi, koji je umro 627. hidžreske godine prije imama Kurtubija. Ovaj, spominjuju tefsirima. Iz toga je
jako bitno kada spominju knjige, ovaj, predaje koje nisu u hadijskim zbirkama, a ima ih često u tefsirima, ima ih često i u fikskim djelima, da se provjere. Da se provjere, naravno, ako je knjiga poznata po tome, da se spominju nekakve hićaje u njoj, jel tako, ili priče, ili predanja koja nemaju osnove, e onda je treba, znači, dobro, treba i dobro provjeriti. Naravno, ako se prenose iz drugih knjiga koje su poznate, da imaju, znači, hadisa koji nisu vjerodostojni, kao što je knjiga Ihya ul-Umiddin od imama Gazali, rahimahullahu ta'ala. Gazali, iako je bio veliki učenjak kada je u pitanju fik šafijski, kada je bio i usul fik, nećete naći poput njega na zemlji. Međutim, kada je u pitanju, znači, prenošenje predanja koje nije provjeravao, nećete naći, znači, knjigu da je ispunjena više sa slabim hadisma i hadisma koji nikako nema osnove, nema ih nigdje, osim kod imama Gazali u dijelu Ihya ul-Umiddin. Pa je, znači, dužno da se to provjeri, da se vidi, znači, da se ispita odakle je porijeklo tog predanja. Znači, od Ibn Abbasa nema, ne postoji ovo. Da postoji, Ibn Abbas je bio sigurno u tom pogledu nedostižan i možda bi moglo poslužiti kao argument, bar sporedni, ali budući da ovaj nema ove predaje, nema, kažem, ono što sam ja uspio, ako neko nađe, to je hajri bereket, znači da se potvrdi ispravnost ovoga imena. Sura, to je bilo 10. tako. Isto je tako od imena Fatihe jeste El-Wafije, koja se mora upotpuniti. Mora se upotpuniti kada se uči, kaže Sufjan ibn Ujajne, rahimahullahu ta'ala, da se mora upotpuniti, da ne može čovjek učiti na jednom rekiatu pola Fatihe. Moraš upotpuniti suru, kao što čovjek koji kad počne sa obredima, mora ih upotpuniti. Ne možeš početi, ideš, krenuo sam hađ, i došao sam na Arefat, i nešto te nazove od kuće, je li tako neko? Kaže, ali mogu je naredne godine obaviti hađ. Nije hađ jedne godine. Odu ja kući, nema to. Moraš ostati. Čak i kada se čovjek nekad pokvari svoj hađ, moraš dalje nastaviti se obredi. Jer uzvišeni Allah kaže ovo, etimmu l-hađe vol-umrete lillah. Hađ upotpunite i umru radi Allah. Moraš upotpuniti. Dok si počeo, to moraš upotpuniti. Za razliku od namaza, ako čovjek pokvari namaz, treba ga prekinuti. Ne može, znači, nastaviti ako je namaz pokvaren. Ako se učinio grešku koja ne može, je tako se nadomjesti, kao da čovjek počne, je tako, a nije neki od šartova namaza ispunio. Ili završi namaz, pa se sjeti da mora, ili da ga mora ponavljati zbog nečega što je ostavio šartova. Iako ne mora, zbog svakog šarta se ne mora namaz ponavljati. Znači, pa neka čovjek ostavi šart namaza i završi namaz, ne mora ponoviti. A zbog nekog šarta mora ponoviti namaz. Pa čovjek kad bi klanjao mimo kible i potvrdi mu se da to nije pravac kible, a on mislio da jeste, završio namaz, gotovo je. On je klanjao svoje. Ili čovjek koji bi klanjao namaz, a ima na odjeći nečistoće, pa završi namaz, vidi da ima na odjeći nečistoće. On ne mora ponavljati namaz. Nije znao, završi. Ali je čovjek klanjao bez abdesta. Mora li ponoviti namaz? Mora ponoviti. Kakva je razlika između toga da čovjek klanja na odjeći, jer čistoće u odjeći je šart za ispravnost namaza? Jeste. Šart. I on taj šart nije upotpunio. Kao što nije upotpunio šart abdesta. U jednom slučaju mora ponoviti, u drugom ne mora. Kad vas neko pita, ove ovdje ashabul jemin, sa desne strane. Jer mi je uslov za namaz, a drugo nije. A šta nije uslov za namaz? Uslov za namaz je abdest. A čistoća tijela? Čistoća je tijela, ali ne utiče na način ako se poslije sazna. A zašto utiče abdest kad sam ja poslije saznao? Ja poslije namaza preselamio i kažem, kaže, pa nisi abdestio, živ bio. Čistoća je osnova. Za ovo imamo dokaz. Znači, zašto imamo? Pa za ovu odjeću kad je poslanik sa selem nanula izuo, na osnovu toga možemo reći da je on svojim postupkom nama ukazao. Dobro, fino.
Znači imamo hadis kod Ebu Davuda da je poslanik sam klanjao i da je izuo šta? Nanulo u namazu i nastavio namaz, a bilo nečistoće. Lijepo. Zašto to isto ne kažemo kod abdesta? Nije spava dječao, nečito. Ja počnem dva rekiata klanjao. I sjetim se nemam abdesta. I pored mene česma. I ja abdestim i nastavim dalje. Pa dobro, nije, nema veze. Ja bio dio, jedan, umanjite ono što kažu, neko pola dinara, dinar, razilaže među lemom, jel koliko može biti nečisto. Ostalo je puno nečistoće na tijelu. Jakna cijela pozada, sve nečistoće nije vidio. Reci. Ja sam čitao da Ibn Temim govori da je abdest nešto što se pribavlja. Dakle, nečistoće se nešto odstranjuje. Da je to. Tako se nešto čitao. Tako je, to je to nešto. Braću, razgledam dva šarta. Abdest je šart koji sebi moraš priuštiti. Koji moraš učiniti. A odjeća na kojoj ima nečistoće je šart koji moraš izbjegnuti. Hajmo sad vratiti se nazad. Kada čovjek obavi namaz bez abdesta, je li mu fali jedan šart? Fali nešto namazu? Fali ili ne fali? Fali abdest. Kada čovjek obavi namaz u odjeći na kojoj je bilo nečistoće, jel fali nešto namazu? Ne fali, samo je bilo nešto dodatno. Višak. E, pa taj ti se višak oprašta, a ovo ti se vamo šta? Tu je razlog. Dobro. To nema veze s ovim o čemu govorim. Ovo je bila na fila. Dobro. Kazali smo da je šta ime? El... Wafije, koja se mora upotpuniti. Nema pola, ništa. Moraš upotpuniti. Znači, kad jedan harf, kad ne bi proučio na namazu, onaj ko smatra da se mora učiti fatiha, da je obaveza, ne bi taj rekao bio šta. Samo harf kad ostaje. Harf je. Mora se upotpuniti sva. Dobro. Imamo 12. ime koje je spomenuo autor je El Kafije, ona koja je dovoljna. Ona koja je dovoljna. Došlo je od Jahje ibn Kesira da je rekao da je prenešeno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže umul Kur'ani iwadun min gajriha wa lejse gajruha minha iwad. Evo iwad. Kaže fatiha vrijedi za sve drugo, a ništa drugo ne vrijedi za fatihu. Ono što je poznat kod nas, fatiha vrijedi za svaku šta? Svaku dom. Tako. Fatiha ovdje, pa fatiha ovdje, pa taj hadis je daif. Taj hadis je daif. Znači, imamo imena druga koje spominjamo, imam Sujuti u dijelu Elitkan. Imam Sujuti spominje u dijelu Elitkan, spominje da se zove suretul Kenz, suretul Nur, da se spominje suretul Šukr i još neka imena koja nisu, Allahu alem, da nisu potvrđene, znači od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. To bilo nešto tiče imena, znači, ove sure. Ali, kažem, treba koristiti, znači, imena koja ljudi shvataju i razumiju, znači, da razumiju o čemu se radi, a ne koristi imena, znači, koja su koristiš ime sure, nikad niko čuo nije. Suretu Basikat. Nikad niko čuo za suretu Basikat. To ima jedna riječ u Kur'anu koja je spominje na jednom mjestu, jednoj suri. I onda je neki nazovu po tom, po imenu te riječi. Specifično kao ovo je suretu Kaf. Spominje to je. U protivnom, treba spominjati, znači sure, znači imenima koja su poznata ljudima i znaju o čemu se rade, da shvataju, znači razumiju, da tako. Jer mi nismo političari. Govoriš čovjek ko ne razumije i on šuti, ne zna ništa kazati. To je put političara, novinara. Oni tako koriste te metode, je li tako? Da, jer kada čovjek ne razumije, on ga drži u šaci. A ako bi ga shvatio i razumio, tada bi ga provalio. Pa dok ga ne razumije, on je u hajru. U vjeri nije tako. U vjeri se znači govori da ljudi shvate i da razumiju znači propise i da radi po tim propisima. Dobro. Kaže Imam el-Muhelle da je
da su riječi ijake nabudu, o ijake nesta'in, da je to rukija u Fatihi, ove dvije riječi. Neki su učenjaci govorili da je Kur'an sadržan sav u suri Al-Fatiha, a da je sva sura Al-Fatiha sadržana u riječi ijake nabudu, o ijake nesta'in. I o tome su napisana djela, o tom ajetu. I to je suština čovjekove vjere. Ijake nabudu, o ijake nesta'in. Suština čovjekove, znači vjere, i kada bi mjesecima i godinama sjedli da pojašnjamo taj ajet, moramo pojašnjati cijelu vjeru. Jer on sadrži, znači, jer ovaj ajet sadrži značenje, znači, čega? La ilaha illallah. Iake nabudu, iake nesta'in. Značenje je la ilaha illallah. Jel' tako? Tauhidul uluhiyya. Međutim, ispravnije je da je sura Al-Fatiha cijela rukija. Da ona cijela rukija od početka. Ebu Sejid Al-Hudri je učio šta? Ovom poglavaru je učio cijelu. Pa kaže poslanik, kako si znao da je ona? Ta sura šta? Rukija nije mu rekao kako si znao da je, znači, jedan ajet iz ove sure rukija. Dobro. Kada kažemo da je nazvana ona El-Mesani, ona koja se ponavlja, ili Umul Kitab, to ne znači da druga, da ne može ništa drugo biti nazvano tim imenom. Kitaben mutešabihen mesanije. Nazvano je u Kur'anu. Nazvani su, znači, knjiga je nazvana knjiga koja je slična po smislu i čiji se ajeti ponavljaju. Pa su, znači, i drugi ajeti nazvan tim imenom. Ali se posebno, znači, ističe El-Fatiha, jeli, po tom imenu. Jer ajeti se ponavljaju u smislu priča, jel tako, događaja u jednoj suri pa u drugoj, pa nekoliko se puta, znači, se ponovi događaja, jel tako. Određeni momenti se spominju samo jedan put, neki moment, kao priča Musa alejhis salam. Najviše se spominje Musa alejhis salam u Kur'anu. I njegova priča ponavlja na više mjesta. Ali je samo na jednom mjestu u Kur'anu spomenuto, recimo, njegovo rođenje. U suri Al-Kasas. Tu se spominje, znači, a drugačije se šta, spominje znači, njegova priča. Pa se to znači, ponavlja. I dato je poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, kaže se, sedam dugih sura i one su nazvane tim imenom, a to su sura El-Bekara, El-Araf, El-Bekara, El-Araf i ono što je između toga. Znači šta? El-Bekara, Al-Imran, El-Nisa, Maide, El-An'am, El-Araf i kažu da je Yunus, neki kažu da je između toga El-Anfal i Teube, razilaze, znači, oko drugih sura koje ulaze, znači, u ovu skupinu. I o ovome ćemo govoriti više u suri El-Hijr. I uzvišeni Allah kaže لَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. Mi smo ti dali sedam ajeta koji se ponavljaju i dali smo ti časni Kur'an. Ako uspijemo do tada ostati na zemaljskoj površini i živjeti, i budemo pričali, ne budu nam branili, govorit ćemo o tome, inša Allah. Dobro. Je vidiš što se dešava? Dođe jedan, neznalica, predvodi milione muslimana i naredi samo da se uradi nekakva revolucija unutar obrazovnog sistema i da se popale sve knjige, je li tako, kojima bi moglo, znači, biti eventualno nešto što njemu ne godi. Tu nema ništa što ne godi islamu, Allah najbolje zna, jel? Mogu biti nekakve sitnice. Ali uglavnom je to provjereno. Međutim, to ne godi njemu, njegovoj duši. Pa se, znači, naredi da se to sve promijeni, da se izbace termini, je li tako, svi šerijetski termini koji imaju, zato što je neko zloupotrijebio negdje tamo termin, uradio suprotno, pa se poziva na termin, pa se to sve izbaci. To bi, znači, bilo
kao da ode 10 Bošnjaka da uradi nekakav zločin, kažemo nećemo ljudi biti mi Bošnjaci zato što je neko uradio. Kako je to prosuđivanje? Pa se danas, znači, kroz prizmu borbe protiv nekakve radikalizacije i ekstremizma, sprečavaju ljudi da govore u džamijama, a to upravo vodi radikalizmu. Znači, nema lakšeg, jednostavnijeg puta i otvorenijeg puta da ljudi idu u radikalizaciju od toga da se zabrani govoriti, da se zabrani, znači, da se ljudi poučavaju. Allahu, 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 Allah, Allah.